Vlada Tuzlanskog kantona je u julu prošle godine prepoznala potrebu za djelovanjem i suzbijanjem maloljetničke delinkvencije i usvojila program čiji je cilj u naredne 4 godine prevenirati, intervenirati i resocijalizirati pojavu maloljetničke delinkvencije na području kantona. Svoju ulogu u realizaciji plana imaju sva ministarstva i nadležne institucije kako bi zajednički doprinijeli smanjenju maloljetničke delinkvencije i unaprijedili servise intervencije i resocijalizacije. Koordinacione grupe već tada su počele sa radom, a danas su predstavili dosadašnje rezultate stručnoj javnosti u kantonu, kao što su obrazovanje, policija, sudstvo, tačnije svi oni koji u svom radu imaju dodira sa maloljetnicima. Najrecentniji podaci koji postoje, koji smo dobili naravno od kolega iz Ministarstva unutrašnjih poslova, da je trend u opadanju, što nas čini jako sretnim i zadovoljnim jer smo sigurno na neki način proteklih godina podržali to. Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet Univerziteta u Tuzli u saradnji sa Birom za ljudska prava načinio je iskorak u ovoj školskoj godini i krenuo sa programom sekundarne prevencije poremećaja u ponašanju u osnovnim školama. Testirano je 500 učenika u 4 škole. Dobili smo populaciju od 91 učenika kod kojih postoji rizik za pojavu poremećaja u ponašanju, gdje smo nakon dobivanja saglasnosti dobili 40 učenika sa kojima se intenzivno radi cijelu školsku godinu. Mi smo napravili prvo testiranje na početku školske godine, potom retestiranje i već na kraju polugodišta dobili smo značajne pokazatelje da program koji se provodi zaista ima učinka i da postoji značajan pozitivan pomak kod djece sa kojom se radi. Cilj je program sekundarne prevencije u narednom periodu proširiti na sve osnovne škole u Tuzli, ali i cijelom Tuzlanskom kantonu. U rad sa maloljetnicima u školskom sistemu uključen je i odgojni centar Tuzlanskog kantona, koji je organizator interaktivnih radionica koje se provode u osnovnim i srednjim školama u cijelom kantonu. Uzroci koji dovode do pojave maloljetničkih delinkvencije su najčešće izraženi u samoj porodici, u sredini življenja i u vršnjačkoj grupi. Najčešće maloljetnici kada je u pitanju sud budu upućeni zbog imovinskih delikta, krađe, teške krađe i tako dalje. Važnost primjene plana prevencije i uključenosti u problematiku maloljetničke delinkvencije svih organa na nivou općina, grada i kantona pokazuju i podaci da je Tuzlanski kanton prije 10 godina prednjačio u ukupnom broju djece u sukobu sa zakonom, dok podaci Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona iz 2016. godine govore da u odnosu na ukupna krivična djela maloljetni delikventi učestvuju sa 3,6%. Znatno je veći broj muških maloljetnika koji prolaze kroz odgojni centar, to jest u prošloj godini od 50 maloljetnika koji su prošli mjere u odgojnom centru Tuzlanskog kantona. 45 su bili dječaci, a 5 djevojčice.